Beseda o tome kako samo bezumni odrišu Boga. Reče bezuman u srcu svojem, nema Boga. Trula su i mrska dijela njihova. Psalam 13. Um je krmanoš celog bića ljudskog. On savjetuje, on nagovara, on rukovodi. I duša i telo upravljaju se prema umu. Ako je um prav pred Bogom, ceo je čovjek prav. Ako li je um neprav pred Bogom, ceo je čovjek neprav. Ako neko samo pomisli ovako, nema Boga, to se odmah projavljuje u njegovim delima. Prvo niče zla pomisao, a njoj odmah sleduju zla dela. Vidite li kako nadahnuti prorok dobro poznaje prirodu čovečju? On ističe prvo uzrok, pa onda navodi posljedice. Od zlih pomisli neminovno proizilaze zla dela. Zato ne verujte onome ko govori ja ne verujem u Boga, ali činim dobro. Pre svega onaj ko ne veruje u Boga ne zna šta je dobro, niti može razlikovati dobro od zla. Neverovanjem u Boga čovjek odseca sebe od glavnoga dobra, dobra sa velikim početnim slovom, i izbora svakog dobra. Dalje, posmotrite pažljivo i vidjet ćete da su dela svih bezbožnika trula i mrska. Trula jer su zla, zla jer se samo u svetlosti zakona Božijeg može tačno odrediti šta je dobro, a šta zlo. No, biva da i onaj ko ustima kaže da veruje u Boga, čini dela truležna i mrska, to jest ustima priznaje Boga, a delima odriče. Dobro je ispovedati Boga ustima, ali to ni iz daleka nije dovoljno. Treba ga još srcem priznavati i delima veru svoju potvrđivati. I biva još da čovjek i srcem veruje i ustima ispoveda, pa ipak greši. To biva ili po slabosti volje, ili pak od đavolskih strela. Neka se takav pokaje, i to odmah, i oprostit će mu se. Pokajanje je, u ostalom, spasonosno i za bezbožnika, tim pre za vernoga. Dokle je čovjek na zemlji, dotle još ima roka za pokajanje. No, ko može biti siguran da rok njegov neće još ove noći isteći? Otuda je odlaganje pokajanja potpuno bezumlje. O preblagi Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomozi nam pokajati se kao što nam pomažeš disati. Tebi slava i hvala vavek. Amin.